Uvaženi gledalci, želim vam dobar dan. Ovo je forum Atlas televizije, a ovo su vijesti dana. Uslovi za fer i slobodne izbore mnogo su povoljniji u odnosu na period prije ulaska predstavnika opozicije u vladu, ocijenio je potpredsjednik Milorad Vujović, navodeći da su potrebne godine da bi se sve popravilo. Bivši radnici kombinata Aluminijuma blokirali su magistralu u podgoričkom naselju Zlatica. Policija ih je nakon desetak minuta sklonila sa puta jer nijesu imali dozvolu za protest. Rezultati parlamentarnih izbora u Rusiji pokazuju da društvo glasa u korist političke stabilnosti, kazao je ruski predsjednik Vladimir Putin, čija je jedinstvena Rusija pobijedila na jučerašnjim izborima. Sjutra promjenljivo oblačno, moguća slaba kiša. Uslovi za održavanje parlamentarnih izbora povoljniji su nego što su bili prije tri mjeseca, kaže potpredsjednik vlade iz redova opozicije Milorad Vujović. On dodaje da su opozicioni predstavnici u vladi utvrdili i da, kako kaže, vlast ne bira način da svima koji rade pošteno stavi do znanja da mogu da rade samo pod njenom dirigentskom palicom. Potpredsjednik vlade Milorad Vujović ocjenjuje da parlamentarni izbori neće biti održani u fer uslovima u kojima se može isključiti svaka nepravilnost, ali da su povoljni u odnosu na moment kada su ušli u vladu. U ovom trenutku mogu konstatovati da smo uradili najviše što smo mogli i da su ti uslovi značajno povoljniji, da su mnogi tokovi novca, govorimo o tokovima iz legalnih institucija pod punom kontrolom, da su podnete mnoge krivične prijave, da je ukazano na mnoge zloupotrebe. Znam da resor ministra unutrašnjih poslova aktivno radi na čišćenju biračkog spiska. Vujović kaže da su do sada utvrdili da, kako kaže, vlast ne bira način da svima koji rade pošteno stavi do znanja da mogu da rade samo pod njenom dirigentskom palicom. Pogriješili su. Postojimo i mi koji se ne bojimo da kažemo ono što znamo i da radimo ono zbog čega smo došli, da otkrijemo ono što su oni zakulisnim putevima godinama skrivali od građana, čiji život već skoro tri decenije drže u svojim rukama. Dodaje i da su u svom radu naišli na brojne, kako kaže, opstrukcije i da nisu dobili odgovore na veliki broj zahtjeva i urgencija. Najmanje traženih dokumenata dobili smo od Savjeta za privatizaciju i kapitalne projekte. U komunikaciji sa organima javne uprave upućen je 61 zahtjev, podnijete 4 urgencije i dostavljeno svega 20 odgovora. A glavna prepreka mu je, kako kaže, premijer Milo Đukanović. Vujović kaže da mu premijer nije dozvolio da u punom kapacitetu obavlja tu visoku dužnost, što, kako dodaje, ni u duhu zakona ni sporazuma o slobodnim i fer izborima. Bivši radnici kombinata Aluminijuma koji zahtijevaju isplatu otpremnina blokirali su magistralu u podgoričkom naselju Zlatica. Blokada je trajala 10 minuta jer ih je policija sklonila sa puta s obzirom na to da nijesu imali dozvolu za protest. Slična scena na podgoričkim ulicama ponavljaju se proteklih 6 mjeseci. Ni pljusak koji je počeo padati od prilike kada su oni zakazali blokadu magistrale u podgoričkom naselju Zlatica nije spriječio bivše radnike Kapa koji čekaju isplatu svojih otpremnina da svoj naum isprovedu. Tačno u 11 krenuli su sporim mimohodom preko pješačkog prelaza što je zaustavilo saobraćaj na magistrali. Trajalo je to koliko i pljusak, nekih 10 minuta, a onda je reagovala policija. Naređujem vam da se mirno raziđete. Ukoliko ne postupite odmah po našem naređenju, upotrijebit ćemo sredstva prinude, a sve u cilju uklanjanja sa kolovoza i omogućavanja nesmetanog odvijanja saobraćaja. Mene ste poslali 7 dana u bolnicu. Onda su se opet ponovile scene micanja radnika sa kolovoza. Bez neke velike sile i bez nekog velikog otpora, policajci i penzioneri u sadejstvu napuštili su kolovoz, a odmah potom krenuo je i saobraćaj. 6 mjeseci se sad navršava od kad smo mi na podgoričkim ulicama. Evo, kao što vidite, mi jednostavno ne odustajemo. To je nešto što ćemo da dovedemo sigurno do kraja. Evo, i sami vidite ova velika kiša. Bilo je i grada, bilo je i vjetra, jakog sunca. I tražimo realizaciju naših zakona, a sa zakonima normalno i zahtjeva. Naš je zahtjev da se realizuju naši zakoni koji jednostavno u tome dijelu imaju ozakonjene naše otpremnine i isplatu naših otpremnina.
Bivši radnici KAP-a protestuju jer im vlada u skladu sa zakonom o izmirenju obaveza ne isplaćuje 5,45 miliona eura otpremnina. Svojim blokadama kažu nastoje da skrenu pažnju javnosti, ali i vlade. Blokade saobraćaja u Podgorici vide kao jedini način da to i učine uz izvinjenje sugrađanima kojima blokade saobraćaja otežavaju poslove i putovanja tokom radnih dana u sedmici. Skupštinske odluke kao najvećeg organa zakonodavnog u državu i dobit zakon lex specialis i pare, suma naših otpremnina koja je odvojena u budžet Crne Gore, po meni to je drastično veće kršenje zakona od samovolje pojedinca. A i od vaše samovolje da šetate ovako, da blokirate samovolje? To nije, ja opet naglašavam, pošto smo sve institucije potrošili. Znači, što nije ostalo? Jedino nije to ostalo iznuđeno da na taj vid borbe ukažemo da dođemo do naših para u budžetu koje se nalaze u Ministarstvu financija. Sljedeća velika blokada najavljena je duž Cetinskog i Nikšićkog puta u srijedu, a u petak ponovo blokada kružnog toka na Zavijelu. Pred crnogorskim sudskim sistemom je, iako je u posljednjoj deceniji ostvaren izuzetan napredak, zahtjevan period pune implementacije zacrtanih ciljeva, ocijenila je predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica. Ona je na konferenciji Vrhovnih sudova država članica Evropske unije i država kandidata rekla da se to odnosi na postizanje i očuvanje nezavisnog, samostalnog, efikasnog i nepristrasnog rada, pravilne primjene zakonskih propisa, pravila međunarodnog prava i usvojenih demokratskih standarda. Ona je kazala da je, iako tranzicioni proces traje više od 20 godina, obnova nezavisnosti 2006. donijela novu energiju izgradnje Crne Gore u demokratsku i pravnu državu. Advokat Zdravko Begović, koji zastupa bivšeg funkcionera DPS-a Svetozara Marovića, kazao je da će iskoristiti pravnu mogućnost i tražiti da se dvije zatvorske kazne njegovog klijenta spoje u jedinstvenu i smanje. Na osnovu dva sporazuma koje je Marović potpisao sa specijalnim tužilaštvom, a koje je Viši sud prihvatio, osuđen je ukupno na 3 godine i 10 mjeseci zatvora. On je dodao da će presuda postati izvršna kada Viši sud dostavi spise Osnovnom sudu u Kotoru. Begović je isključio mogućnost da njegov klijent služi kaznu u kućnom pritvoru, jer zakon to ne omogućava. Predsjednik Atlas Grupe Duško Knežević učestvuje u Njujorku na specijalnim događajima u organizaciji Atlantskog savjeta iz Vašingtona. Knežević danas i sjutra učestvuje na plenarnim diskusijama posvećenim dijalogu na temu budućnosti Evropske unije, kao i na posebnom panelu Reforma Zapadnog Balkana, uloga biznisa u transformaciji regiona. Tokom boravka u Njujorku predsjednik Atlas Grupe učestvovaće i na 7. godišnjoj dodjeli nagrada Globalni građani u organizaciji Atlantskog savjeta. Počasni gosti ovog događaja su premijeri Italije i Japana, Matteo Renzi i Shinzo Abe. Tokom boravka u Njujorku Knežević učestvuje i na finalnom godišnjem okupljanju Clinton globalne inicijative, na kojem uz brojne svjetske, političke i biznis lidere ove godine učestvuje i premijer Srbije Aleksandar Vučić. Agencija za sprječavanje korupcije pokrenula je prekršajne postupke protiv Demokratskog fronta, koalicije Ključ, Crnogorske demokratske unije i Socijaldemokrata Crne Gore, jer kako je saopšteno učestvuju u izbornoj kampanji, a nisu ispunili zakonom propisane obaveze. Direktor agencije Sretan Radonjić saopštio je da ti politički subjekti u svrhu prikupljanja sredstava za finansiranje troškova izborne kampanje nisu otvorili poseban žiro račun kod institucije ovlašćene za poslove platnog prometa, o čemu je trebalo da obavijeste agenciju. Prema njegovim riječima, politički subjekti nijesu 15-dnevno u toku izborne kampanje dostavljali agenciji izvještaj o prilozima pravnih i fizičkih lica, niti odredili lice odgovorno za namjensko trošenje sredstava i za podnošenje izvještaja. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se danas oko 14 časova dogodila na magistralnom putu Nikšić-Podgorica poginuo je 24-godišnji Slavko Baković, a jedna djevojka je u kritičnom stanju. Udes u kome je učestvovalo dvoje putničkih i jedno teretno vozilo dogodio se kod 3. tunela iz pravca Nikšića. Slavko Baković bio je kandidat za poslanika Demokratske partije socijalista Crne Gore i predsjednik Savjeta mladih DPS-a Herceg Novi. Zbog njegove tragične smrti Demokratska partija socijalista odgodila je konvenciju koja je večeras trebalo da bude održana u Plužinama.
kako odmiče izborna kampanja, postaje sve očiglednije ono što je DPS tvrdio još nakon prvih nastupa Andrije Mandića, Nebojše Medojevića i ostalih frontovaca. Niti imaju šta da ponude građanima Crne Gore, osim uvreda na račun jednog čovjeka, niti mogu da sakriju nevaspitanje i primitivizam koji izbijaju iz svake njihove riječi, saopšteno je iz DPS-a. Kako kažu, sve to začinjeno je sa gomilom providnih laži i neostvarivih obećanja. Pozitivna Crna Gora predala je Državnoj izbornoj komisiji izbornu listu pod nazivom Jer volim Crnu Goru. Lider stranke i nosilac liste Darko Pajović kazao je da je sakupljeno više od 9000 potpisa. Na izbore izlaze samostalno kao i 2012. godine, kada su, kako je kazao, ostvarili zavidan izborni rezultat. Mi smo danas predali preko 9000 želja građana za mirnim i demokratskim promjenama. 9000 želja da mijenjamo one stvari koje nisu u dobroj Crnoj Gori, a znamo da ih imamo i moramo da imamo i hrabrosti i mudrosti da ih mijenjamo. Izlazimo samostalno na izbore. Kao što znate, 2012. godine izašli smo samostalno, ostvarili zavidan izborni rezultat. Danas, 4 godine nakon toga, željeli smo sa punim imenom i prezimenom samostalno pred građane. Želimo da čujemo sud građana. Nismo željeli da se ukrivamo u bilo kakve neprincipijalne koalicije. Crna Gora zaslužuje odgovornu vlast koja se s pažnjom dobrog domaćina odnosi prema novcu građana i koja promoviše potpuno drugačiju političku kulturu od dosadašnje. Zato se Velika koalicija Ključ obavezuje pred crnogorskom javnošću da će uspostaviti transparentnu upravu i snažan sistem odgovornosti za pojedince koji donose odluke od opšteg interesa, saopštio je kandidat za poslanika te koalicije Neđeljko Rudović. On je prezentovao program u dijelu borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala te koalicije. Najavio je između ostalog i oštriju kaznenu politiku za krivična djela iz oblasti organizovanog kriminala i visoke korupcije. Pojednostavit ćemo proceduru zapljene nezakonito stečene imovine i efikasnije je sprovoditi. Donijet ćemo poseban zakon o zaštiti državnih službenika i namještenika koji prijavljuju slučajeve korupcije. Izvršit ćemo hitnu reviziju i raskid privatizacionih i drugih ugovora koji su državi nanijeli očiglednu štetu, kao i zapljenu imovine funkcionera radi nadoknade štete pričinjene dokazanom krivicom. Socijaldemokrate Crne Gore juče su održale prvu predizbornu konvenciju u Rožajama, na kojoj su zvanično predstavljeni kandidati i kandidatkinje za poslanike u Crnogorskom parlamentu. Crna Gora mora da se mijenja, ali ne smije pod tim izgovorom da se ruši, a najbolje ćemo je mijenjati mi koji smo bili i ostali privrženi njenim vitalnim državnim interesima. Crna Gora mora da ide naprijed, a kako će ona ići naprijed ako ne dosljedno, poručio je nosilac liste i lider SD-a Ivan Brajović. Mi koji smo na mnoge načine učestvovali u svim velikim istorijskim uspjesima Crne Gore, potpuno smo svjesni svega onog dobrog što je urađeno. Ali jesmo svjesni i onoga što je propušteno. Sad mislimo da nemamo vremena više da propuštamo, moramo da ispravljamo stvari i moramo da dovedemo naše društvo u poziciju u kojoj ono ide naprijed, bez ikakve mogućnosti da se zaustavi, a ne da se vrati nazad. U nastavku foruma pregled svjetskih dešavanja. Rezultati parlamentarnih izbora u Rusiji pokazuju da društvo glasa u korist političke stabilnosti, smatra ruski predsjednik Vladimir Putin. Jedinstvena Rusija ruskog predsjednika Putina je prema preliminarnim rezultatima osvojila 343 od 450 mjesta u donjem domu ruskog parlamenta, što je 76,22% biračkog tijela, saopštila je Centralna izborna komisija. Rezultat je baziran na osnovu 93% prebrojenih glasova posle jučerašnjih parlamentarnih izbora, rekla je predsjednica komisije Ela Pamiflova. Putin je pohvalio dobar rezultat koji je Jedinstvena Rusija ostvarila na izborima u nedjelju i poručio da narod vidi da partija zaista radi najbolje što može za narod. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov kazao je da ubjedljiva pobjeda vladajuće Jedinstvene Rusije predstavlja javno glasanje o povjerenju u predsjednika Vladimira Putina.
Njujorška policija saopštila je da traga za 28-godišnjim Ahmadom Kanom Rahamijem u vezi sa bombaškim napadom u kvartu Chelsea na Manhattanu proteklog vikenda, javio je CNN. Reuters prenosi da je policija objavila sliku osumnjičenog, kao i da je gradonačelnik Njujorka Bill de Blasio izjavio da bi osumnjičeni mogao da bude naoružan i opasan. Radi se o stanovniku New Jerseya koji je naturalizovani američki državljanin. Potjera za osumnjičenim je u toku. Pobunjeničke snage koje podržava Turska mogle bi da prošire zonu pod svojom kontrolom na sjeveru Sirije, a sada su usmjerene ka uporištu islamske države u gradu Al-Bab, izjavio je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Na konferenciji za novinare održanoj pred odlazak u Njujork, gdje će prisustovati Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, Erdogan je rekao da turska zona bezbjednosti u tom regionu može da se proširi na površinu od 5000 kvadratnih kilometara, prenosi Reuters. Turska je prošlog mjeseca pokrenula akciju na sjeveru Sirije, nazvanu Štit Eufrat, čiji cilj je uništenje islamske države duž granice sa Sirijom i zaustavljanje napredovanja Kurda. Do sada Turska je stavila pod kontrolu uzani pojas duž granice. Na Jadranskom sajmu u Budvi od 21. do 25. septembra održat će se 38. sajam građevinarstva, 11. sajam vode, vodovodi, sanitarne tehnologije i 4. sajam ekologije. Na sajmu će se predstaviti 114 izlagača iz 11 zemalja. Ono što je posebno interesantno, to je činjenica da je ove godine na sajmu prisutno 55% novih izlagača. Dakle, sajamska aktivnost u prethodnom periodu dala je dosta rezultata i možemo sa ponosom reći da su u okviru sajamske manifestacije predstavljeni novi izlagači, što svakako predstavlja i novu priliku za naše privrednike, novu priliku za dodatnu internacionalizaciju poslovanja kompanija u Crnoj Gori. Jutro pretežno oblačno, povremeno sa kišom. Da vidimo meteo izvještaj. Vijesti dana još jednom. Uslovi za fer i slobodne izbore mnogo su povoljniji u odnosu na period prije ulaska predstavnika opozicije u vladu, ocijenio je potpredsjednik Milorad Vujović, navodeći da su potrebne godine da bi se sve popravilo. Bivši radnici kombinata aluminijuma blokirali su magistralu u podgoričkom naselju Zlatica. Policija ih je nakon 10 minuta sklonila sa puta jer nijesu imali dozvolu za protest. Rezultati parlamentarnih izbora u Rusiji pokazuju da društvo glasa u korist političke stabilnosti, kazao je ruski predsjednik Vladimir Putin, čija je jedinstvena Rusija pobijedila na jučerašnjim izborima. Sjutra promjenljivo oblačno, moguća slaba kiša. Toliko u ovom forumu. Sa vama smo ponovo od 21.30. Prijatan ostatak dana.